Patricija Milašić, 6. razred, napisala je priču Čudni uhoditelj mačaka. Jednog lijepog dana šećem ja sa svojom ribicom u ustima. Sav sam bio sretan zato što sam htio pojesti tu slasnu, sočnu ribu koju mi je dala bakica Marica. Međutim, meni neki unutarnji instinkti govore da mene netko prati, odnosno uhodi. Ali ja to zanemarim zbog svoje sreće, ribice. U jednom trenutku ja čujem da me netko doziva. Mic, mic. Okrenem se za 180 stupnjeva kao da me je netko povukao za rep. Spreman sam bio upotrijebiti sve svoje kung fu sposobnosti, ali nisam. Zašto? Zato što je to bio ni manje ni više nego poznati James Joyce. Ja se počnem pitati, što to pobogu mene doziva James Joyce? No meni počinje polako padati moja sočna riba iz usta, ali to mene ne sprječava da ja maknem svoj preplašeni pogled sa gospodina Jamesa. Poštovani gospodin James se polako počinje približavati prema meni, te me počinje maziti, a ja shvatih da se nemam čega bojati. Nasmiješio mi se, a ja sam mu se počeo motati oko njegove noge. Pođe gospodin James svojim putem, a ja počnem žderati svoju ribu. Sutradan pitam ja svoje prijatelje Micka i Kikija jesu li oni bili uhođeni od strane gospodina Jamesa, a njihov odgovor je bio da. Ali moram napomenuti da su i oni dobili besplatno maženje osim mene. Shvatili smo da gospodin James poprilično voli mačke, odnosno da je ljubitelj nas mačaka. Ivana Sudarić, 5. razred, napisala je priču o mačkama i psima iz Pule. Jednom davno živio je jedan čovjek imenom Joyce, koji je jako volio mačke, a malo manje pse, jer ih se zapravo bojao. Jednog dana Joyce je posjetio naš grad Pulu. Kad je došao u Pulu, vidio je jednu mačku koja se zvala Tiki. Ona je krenula prema njemu dok je šetala korzom u želji da vidi ima li hrane i hoće li joj netko nešto dati. Malo se uplašila Joyce-a jer joj je bio nepoznat, pa je pozvala prijatelja psa Rexa u pomoć. U novom momentu Joyce je počeo pisati svom nečaku pisma o mačkama i psima. Njegov je nečak jako volio njegove priče i napisao mu je pismo da jako uživa u njegovim pričama. Boraveći u našem gradu Puli, James Joyce se prestao bojati pasa zahvaljujući mački Tiki. Nastavio je pisati priče i pripovjetke svom nečaku i svima drugima koji su voljeli njegove priče. Roko Peruško napisao je priču Vidite kako na kraju uvijek sve dobro završi. James Joyce bio je pisac koji je igrom slučaja završio u našoj maloj Puli. Nije mu baš bilo drago što je došao ovaj miroljubivi uspavani gradić. Pod ovim uspavani mislio je na ljude koji su znali ponekad odspavati nakon napornog radnog dana. Na ulici, u blizini krčme. Po njegovim bilješkama saznali smo da je bio vrlo izbirljiv i sitničan. Naprimjer, žalio se da mu je po stanu stalno hodaju štakori. Smetali su mu jaki mirisi s ribarnice i tržnice. Žalio se i kako mu grijanje ne radi usred najteže zime koju je Pula doživjela u zadnjih 20 godina. Cijepilačio je stalno. Bio nemoguć. Vraćao se tako jednog mudnog dana s tržnice. Pod rukom je nosio staro povrće zamotano u novinski papir. Osjetio je gadan smrad na stupištu. Mislio je da će neugodan miris nestati kad uđe u stan, ali unutra je bilo još gore. Smrad se odomaćio u njegovom stanu. Prekopao je cijeli stan, nadajući se da će naći izvor neugodnog mirisa, no neuspješno. Pokušao se požaliti susjedu, jedva razumljivim hrvatskim jezikom, ali taj smrad je vjerojatno osjećala već cijela Pula. Susjed ga je, prije nego je energično zalupio vrata, ljubazno uputio da se vrati od kuda je došao, zaželjevši mu pritom da mu Bog da sve što je zaslužio. James se vratio u svoj stan i legao. Nije uspio zaspati. Izašao je na zrak, a žena mu se ubrzo pridružila. Prošlo je tako nekoliko besanih noći dok nisu čuli vijest o brodu koji polazi za Trst. Spakirali su stvari i pojurili u luku.
Kada su stigli, ugledali su brod kako sporo, ali nesigurno plovi prema obali. Baš kada se treba usidriti, lupio je u neku stijenu u pličaku i doslovno se prevrnuo. Na svu sreću nitko nije stradao. Rekli su da će popravak trajati oko pola godine. To je značilo da će James ostati u. Vidite kako na kraju uvijek sve dobro završi.